Dobar dan. Pratite još jedan izdanje emisije Znam da znaš. Moje ime je Bojana Dabović, moj današnji sagovornik, gospodin Jovan Radulović jodžir kandidat za predsjednika Crne Gore. Gospodine Raduloviću, dobar dan i hvala što ste, evo ja mislim, i po prvi put gost gradske radiotelevizije i emisije Znam da znaš. Dobar dan i hvala na pozivu. Prvi put sam na, na gradskoj i čast mi Uh, pa da krenemo redom, toliko uh, je stvari koje bi možda naši gledalci da slušalci uh, voljeli da znaju o vama, o vašim stavovima uh, i slično. Tako da, pa da idemo redom, eto prije svega zašto ste se odlučili da, da se kandidujete za uh, predsjednika Crne Gore? Prije svega, ovaj, to se pitaju, pitaju mnogi uh, okidač. Za sve to je bio da sam ja kao jedan normalan građanin ovaj, ove države spoznao da ova država u zadnjih, da kažemo, od promjena 30. augusta, ona više bukvalno ne radi. Znači kao auto kad vozite, auto se ugasi i država više ne radi. Ne radi iz razloga, to me nervira jer, jer su mlađi političari postali kao stariji. Znači kao da, kao da imaju 60 godina nekakva božanstva, izigravaju nekakve fantazije, ludila i onda mene to pomalo, pravo da vam kažem, nervira. Sve te promjene koje su se dogodile su po meni na gore. Znači, ako je bilo, nije bilo dobro, da se svi razumijemo, nije bilo dobro. Ja sam prvi bio za te promjene, ali ne ovakve promjene. Znači, ove promjene mislim da nikome nisu dobro donijele. Nema uvjeta zdravog što što se kaže u Crnu Goru da su da je zadovoljno ovim promjenama. Znači, sad je tu a, dolaze ljudi koji me koji me baš nervira, moram ako da se da se izrazim, a, lažu. Znači, previše previše lažu, previše rade neke stvari koje koje nisu dobre za za Crnu Goru kao kandidat e, za prešednika Crne Gore, po meni morate da budete, da volite prije svega u državu. Što za neke kandidate ne bih mogao da kažem. Kao što je Aleksa i kao što je Jakov. Moram njih da navedem. Da navedem i jednog Andriju Mandiću koji sad u jednom, on sad voli. On sad voli možda više nego, nego ja. Mm -hmm. Eto to, eto. Mm -hmm. a, eto, a, ukoliko s, o, se dogodi to. Mislim, sada je u ovom trenutku jasno, s obzirom na broj kandidata, da će doći do drugog kruga. Očekujete li vi da ćete proći u drugi krug? Ja sam ubijeđen da ću proći u drugi krug. Ja sam sad, aj sad da kažem, malo su me pocijenili, daju kao male neke šanse, nemam pojma. Ja sam i tekako ubiđen da, da mogu da idem u drugi krug. I ako budete izabrani za predsjednika Crne Gore, koji će biti vaši prioriteti? Moji prioriteti su, ja imam neku viziju da Idemo da ostvarimo taj put ka Europskoj uniji. Da krenuli smo bili ka Europskoj uniji, a ja to moramo opet da kažem i bili smo super na, na tom putu i sve to što je gospodin Đukanović i taj bivši režim ima i tekako kako puno grešaka, ali kad pričamo o putu ka Europskoj uniji, bili smo bili smo na putu. Što ja kažem, bili, bili smo, smo pred bili smo pred vratima, ja kažem, išli smo trećom ovaj vozimo auto, samno pominjem taj taj žargon auto trećom mi trebali šaltamo četvrtu, petu i eto nas unutra. Ali mi smo 30. augustu šaltali drugu i pošli smo ovaj u Šipkovi direktno. Uh mm -hmm. Eto, znači taj prioritet, jedan od, od stvari prioriteta je svakako Crna Gora u Evropski Evropska Uniji. Unija i to je neka moja vizija i znaću da je ostvareno onog trena kad budem došao na graničnom prelazu i budem vidio tablu Evropska Unija. Znaću mm -hmm. da je to to. Mm -hmm. U vašoj kampanji obraćate se kome? Ko je vaša ciljna grupa? Ko su vaši birači? Na koga, od koga očekujete podršku na ja, ja konkretno nemam sad neku ciljnu grupu. Znači, mm -hmm. najviše se obraćam mladim ljudima, ljudima koji su sit politike i političara. Znači, pričamo o političarima koji su svi sitani, kao što sam i ja. To je razlog zašto sam, zašto sam ušao u ovo. Ja dolazim iz naroda, ja ne krijem ništa, nisam nikom ukrao ništa, nisam nikom nažao učinio, sve stvaram sam. Tako da mislim da, da će oni izabrati pravog 19. marta, to sam ja, Tako da, da u stvari neka sami, sami neko odlučuje, ali nema konkretna ciljana ovaj grupa. Puno ima ljudi koji su abstinenti ovaj u priči sa, sa njima kroz kroz grad, kroz državu Đegocan se ovaj do do gdje god sam došao, kažu uh, Jođi 10 godina nisam izašao na glasanje, ja ću izaći samo zbog tebe. Tako da to je nešto, dajmo neke promjene, dajmo nešto što do sad sve slušamo jedno te isto. Ovaj se prepucava sa ovim, ovaj se onim, ovaj mrzio toga, ovaj mrzio onoga a koji spašta, građani Crne Gore. Uh -huh. Mislite da je takvih uh, puno u Crnoj Gori, takvih građana koji su nezadovoljni, koji su uh, godinama bili abstinenti? Nažalost, mislim da je se nažalost u smislu Crne Gore i, i kao države, a na dobro mene, jer ti glasovi će poći meni. A je li to ono što sa čim se susrećete tokom dana, tokom razgovora sa građanima, uh, jesu je to informacije Bukvalno, baš od građana? Da su to to informacije od građana, uh -huh. znači, od svakoga po, po na osob, Od, u svaki grad gdje sam se pojavio u svoj grad znači bukvalno je to tema Jođi, Sitan sam više ne mogu da gledam ovoga ili onoga daj brate ti daj daj da nešto promijenim ano. ja sam uh, želim da donesem ovaj potpuno neku drugačiju sliku politike drugačiju sliku ove države u odnosu na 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 koju je sad Znači, oni samo samo se da kažem očipovadiše jedni jedni drugima. A to je strašno ružno To se sve odražava na građane i građanke Crne Gore. Uh -huh. um, ovako vi kažete da ste čovjek iz naroda, da ne potičete um, to jest da ne predstavljate ni jednu političku partiju, Tako je. da nemate uh, političkih mrlja, što bi rekli. Tako uh, ali ono što je negdje to sam početak vaše kampanje obilježilo jeste uh, prikupljanje uh, glasova podrške da. građana. Uh, javio se veliki broj građana. Uh, koji je kazao da su njihovi potpisi zlopotrebljeni uh, i ne samo za vas, nego i za druge kandidate i za, za druge kandidate uh, postoji veliki broj, uh, da kažemo, upitnih potpisa. Da. Šta se tu dešava? Oćete li to malo bliže objasniti? Znate kako, objasniti? Hoću, hoću. Sad ću da objasnim građanima da znaju svi u čemu se radi. Ovaj, ja sam relativno kasno, znači svi oni su u kampanju krenuli lupam, imali su nekih 15 tak dana, ako ne i 20 za prikupljanje potpisa. To su opet velike partije koja, koja gotovo bila. Uh, imali su po 3-4 pulta u svakom gradu. Ja sam imao samo 3 pulta. Relativno kasno sam se odlučio na sve ovo i bukvalno sam imao samo 4 dana da prikupim potpise. Mm -hmm. Prva dva dana dok su mi ljudi ukapirali da se ja ne šalim. Mm -hmm. To je bio strašan problem. Ajde, prvi dan se prikupilo baš puno, ali opet nije ni, ni, ni treći dio toga što sam ja mislio da će. Drugi dan je već to bilo mnogo bolje i došla je, uh, da kažem, subota i nedelja gdje je kiša iz neba i zemlje. Ja dolazim u problem. I onda dolazim na ideju da kroz tu popularnost i veliku ovaj podršku na, na društvenim mrežama, to je samo na jednu društvenu mrežu, ja imam samo, moram to da se nadovežem, izvinjavam se, ja samo imam Instagram. Napravio sam TikTok koji nikakve veze nema sa ovim, to je od skoro nešto, znači od društvenih mreža ja samo imam Instagram. Postoji društvena mreža ovaj Facebook koji ja nemam. Znači ja njega baš nemam, to nije moje, to upravlja neki drugi čovjek, to je lažni profil, ljudi tamo komentarišu sve i svašto, nešto je dobro, nešto nije, ali uglavnom da znate ljudi, ja Facebook nemam, to nije moje. Taj Jovan Jođer Radlović kojega vidite, nešto gdje se stiska ovako, to nisam, to nisam ja. Jesam slikom, jesam ovako, ali ja ne vodim taj profil, ja nemam kontakt sa tim profilom. I ovaj, da se, da se vratim na, na priču. Pozvao sam da mi se da podrška, u smislu da mi se pošalje dokument. Pa ja sad kažem, gospodice Bojena, Da li biste me podržali ne sad konkretno Nisam išao po na osob, uhvatio sam u globalu Da mi se pošalju dokumenta Da bi kroz dan, dva Svako došao fizički I dostavio svoj potpis Svaki potpis je dostavljen normalno A Evropa sad kažu Da su potpisi koji su bili namijenjeni njima Pošli meni A kako gospodo, kako gdje, gdje je mozak taj Soxforda, kako ne zavrti malo, malo, malo brže i bolje, pametnije Ja sam predao zadnji, a oni prije mene Znači mi ću ako ga je tebi napisao neko, on ide tebi, a ne ide meni. Meni ide dupli. Ja sam imao puno tih duplih i imao problem. Nikome nisam došao, što stalno ponavljam, uzeo iz novčanika dokumenta. Znači svako je što je ovaj, agencija za zaštitu ličnih podataka, potpuno rekla da je to potpuno legitimno, da je to potpuno normalno što sam ja uradio. Svak, ja sam poslao papire u sve gradove u, u, u Crnoj Gori, Odkud ja znam sad to, to, to što ja kažem u bačeni elementi. On dođe, aj ti tamo njemu potpiši to i gurnimo ga tamo pa ćemo reći da je falsifikovao. To su baš gluposti. Tužilaštvo neko utvrdi to, oni imaju svoje da rade, ja ću svoje da, da, da kažem i nema, nema nikakvih problema. Moram opet da kažem ovo. Ta Evropa sad me napala da sam ja njima uzeo njihovih. Evo sad, no ne mogu da kažem glupo, da kažem ku nemse. Sestra moja rođena, Bojana, koja se zove kao vi, je dala meni potpis, jel što je normalno? Kad u kuca, Jakovo je pošao. Ja nisam ni jednom rekao do, do, sad ovo. Ja ni jednom niđe ovo nisam rekao do sad. Moja rođena sestra jako je dala glas, a nije meni. Mm -hmm. Eto, a ja ne progovaram ništa, a oni mene, oni mene prozivaju, ubačuju u medije i hoće da, me, da kažem olajavaju. Nećemo tako. Mm -hmm. Dobro. Evo sami kažete da i za vas ne, e, negdje i u tom procesu prikupljenja glasova niste imali tu partijsku infrastrukturu koju imaju svi kandidati e, za ove izbore zakazane za 19. mart. Koliko je to vama otežavajuća okolnost i da li se u ovoj kompletnoj kampanji isključivo oslanjate na tu jednu društvenu mrežu Instagram i može li se tako voditi kampanja? Pa pazite, ja se oslanjam na Instagram da uz dužno poštovanje i vaši, vašoj kući ovaj, Gradskoj TV i svim ostali i medijima. Ja tvrdim da je moj Instagram jači od bilo koje televizije u Crnu Goru i tvrdim da je moj Instagram jači od bilo kojeg portala u Crnoj Gori. Znači, baš bilo kojeg. I ja sam, kako da ne, imam uh, besplatno na, na javnom servisu, imam besplatno na, na portalu standard, na, na još nekoliko portala. Ne, ja sam dobio nas, mogućnost tak. besplatno. Ja to ništa nisam iskoristio. Baš nisam ništa iskoristio, ne sad da ja kažem ne, vi ne valjate, ja valjam. Ne, daleko bilo od toga. Nego samo sam se uzdao u svoje mreže. Naprimjer, svi ostali kandidati te kako puno plaćaju, plaćaju te mreže. Sponzorišu da kažem da bi se pojavili neće. Ja, na primjer, ubijem 300-400 hiljada pregleda sa, svojim, sa svojom jednom izjavom. Oni treba da je sponzorišu ne znam koliko para da bi to izboksovalo. Izbrendirao sam Smarta. Ne znam jeste primijetili, Smarta sam izbrendirao. Smart je presladak. Jođi do pobjede. Rekao sam nemam autobus kao Jakov, kao gospodin Aleksa Bečić nemam autobus, ovaj da i znajem im kao, lažem, imam, imam, to sve može da ide od kampanje, ali to nije moj cilj, to nije moje, da sam na svaki bilbord, da sam gdje god se okrenete, moja glava, je ovo je dosta ova glava na društvene mreže, više što, što ja kažem preko glave, sam više narod, ali sam se uzdao na Instagram, to guram tako dajem svaki dan neku izjavu, to proslijedim portalima i to je to. Dobro. Da se osnovno malo i na, na te neke pojedinosti koje smo mogli ispratiti tokom vaše kampanje na, na, na Instagramu. Najavili ste tri magistrale puta. Tako je. Hoćemo li to malo približiti našim gledalcima oćemo, i slušalcima? Hoćemo. Ja sam prije svega neko, ja malo sam Da, da me ne shvatite pogrešno, malo sam emotivan, pa ako mi se napune oči suza, to je potpuno normalno. Uh, želim da me ljudi spoznaju u nekom drugom svijetu, u uh, svijetlu, ovaj, um, Mene oni znaju kroz viceve, a priča viceve, a on je ovakav, on je onakav. Kogod je stao sa mnom makar pet minuta, zaključit će potpuno uh, zapravo da sam ja nekakva druga osoba. Ja sam i u privatnom životu mnogo nasmijan, stalno nasmijan, ne mnogo, nego stalno, konstantno nasmijan, ali sam, evo kao što vidite, umijem lijepo da pričam, ja nisam vulgaran, ja sam izrazito, baš sam kulturan i vaspitan prije svega i tako vaspitavam djecu. Tako da kažem, uh, slab sam na djecu strašno sam slab na djecu i nisu samo djeca u pitanju, u pitanju su sve ta prva magistrala, sve osobe koje su nažalost oboljele od nečega. Kad sam imao najmanje para. Znači pričam sad jednu situaciju ću da ispričam, pa će se nadovežem zašto sve ovo. Kad sam imao najmanje najmanje para bila je jedna situacija, probudio sam se ujutro i ugledao na društvenoj mreži Instagram objave da jedna familija iz ovaj iz Ulcinja dijete nije no mene to tako da dijete nije i malo da jede dva dana je plakalo jer nisu imali da jedu i sad se to šeruje šeruj ti šeruj ti šeruj ti što imamo toga šerovanja ništa neko će pomoći euro neko dva neko će preskočiti to ja kažem ajde zovnem brata rođeno, kaže majd spremi se, samo trebaš mi sekund, ili rena, gdje ćeš jarko, idem moram do Zulci. Gdje ćeš ja kod sebe, znači ku nevam se, nemam uopšte puno para, ali brojim imam toliko koliko mene treba to što sam ja zamislio. Palio sam auto u šaulci, našao ih iz prve, gdje ovaj, gdje ovaj, tu, iz prve ih nađem, dođem, uzmem gazdu do kuće, ja kažem majd sa mnom, vidim ono dijete, nije mi dobro bilo i povedem ga u prodavnicu. Kupimo za mjesec dana i pelena, i hrane i za njega i za gospođu. Uspijem da mu dam da plati struju koju je dugovao, uspijem da mu dam ovaj, za kiriju koju je dugovao. Sve sam to uspio sam. Vratim se, niko taj dan nije bio srećni od mene. Znači ja sam toliko bio srećan kad znam da sam nešto učinio, nešto, nešto veliko. Ja sam sve to snimio, ne zarad neke reklame, ne zarad neke popularnosti. Ja sam to snimio isključivo da ljudi vide i da neko opet Uradi to što sam ja, što se i desilo što koliko ja uradio, se ja sjećam, on se desio. Apelovao sam, apelovao sam na pekare. Na brze ovaj brzu na brze hrane. Dajte nekome ko stvarno nema. Dajte mu taj hleb, dajte mu tu rol viršlu, dajte mu, dajte mu neko pecivo, dajte mu hamburger, dajte mu bilo što da jede. Vas ne košta ništa, njemu čini, njemu čini mnogo. I s te strane Ja sam želio da napravim neku fondaciju, ali to je malo škatljivo jer ljudi ljudi odma misle da će neko da taj novac. Ja to nisam uspio, ali ukoliko postanem predsjednik, to će mi biti cilj da se napravi fondacija. I ukoliko ne postanem ja, volio bih da bilo koji predsjednik neka mu je srećno, ali da prihvati da prihvati ovo što u moju ideju. 1 euro mjesečno do dvoj svaki građanin punoljetni radno angažovan. Znači, može i neradno angažovan, ali daj da kažemo, radno angažovan. Znači, idemo ka to u Evropsku Uniji, idemo da ta plata porasti, idemo sve ka tome, ali taj euro i da nemamo, što se veli, da, da smo u još grđu situaciju, ono što smo sad, taj jedan euro imamo svi. Mjesečno, ne pričam dnevno, pričam mjesečno. 500.000 odraslih stanovnika, to je 500.000 eura, gospod. To je 6 miliona na godišnjem nivou, gospodu. Dajem primjer opet malog, malog Feđu Alkovića kojeg obožavam, u kojeg sam zaljubljen. Nataša Gardašević je pokrenula, ova influencerka Nataša Gardašević pokrenula je da se za njega prikuplja, da bi išao u Houston, da se, da se operiše, 300.000 eura mu je trebalo. Ja sam se prikačio tome, ne, sa njom nego uporedo ovaj uz nju, uz mene još puno influencera, još poznatih ličnosti i manje poznatih, potpuno nebitno. Svako, 20 ljudi prati, 20 prati, dobro je. Samo da, da uplati nešto. 300.000 eura je trebalo za Feđo Alkovića da se skupi nama je trebalo 30 dana. 30 dana. Ja dobro. razumijem da je to cifra, da je to velika cifra. Uz tog Feđu ima, ima još dosta ljudi kojima, kojima je trebalo. Ali ovako, gospodo, mi imamo za godinu dana 6 miliona, feđa zlato moje, 300 hiljada za jedan minut. Neko možda trebali su mu pare, nije ih ni dočekao. No je možda umro za što, za to što su se skupljali, skupljali i nisu uspjeli da se skup. Ja sad kažem, ja, ja sam neko ko je strašno slab na te stvari. Znači da napravimo fondaciju kojoj ima pristup svaki građanin Crne Gore. Da vidi u svaki moment koliko ima novca na njoj. Sve to može se napravi. Napravi se dobar software, dobra ta, taj program, ne znam sad već se ne razumijemo to, ali da se napravi pristup kao pristup ovim potpisima mu ima i ostalim kandidatima, isto se napravi pristup da se vidi koliko ima novca. Ne, daj Bože, evo bolesan sam ja. Koliko ima tamo para, ljudi, daj da vidimo može li da mi se pomogne. 20.000, 30.000, 50.000. Znači, pričamo na godinu dana 6 miliona. Uh -huh. To je ozbiljna cifra. Što se tiče druge magistrale, to su to su ova lica, sva lica lišana slobode u upravi za izvršenje krivičnih sankcija. Ja kažem i oni su od krvi mesa. I oni su od krvi mesa i oni imaju raznorazna prava i i treba im se pomoć. Znam iz priča, ovaj. Da oni imaju doživljavaju te kakve torture tamo. On je sam po sebi osuđen neko nije osuđen, znači neko čeka krivicu u, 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 u istražnom zatvoru, neko ko je osuđen je, je, u, drugoj, ovaj, u drugom odeljenju. Oni su sami po sebe krivi, pa su krivi i robijaju, da kažem to, da se izrazimo ovako malo ružan, ne znam sad da li je ružan izraz, robijaju to svoje. I, i treba. Ali isto imaju pravo da im se da to što ih sleduje, samo ono što ih sleduje po zakonu, trećina odležane kazne, da im se da, da imaju uh, u, u, nenormalno, ne znam sad koliko su upućeni, u nenormalno lošim uslovima, ja kroz moju suprugu Irenu koja radi na, na televiziji Novo M, ovaj, ona radi te neke stvari često boravi u ux -u, i često radi te, te neke ovaj teme, to su užasno loši uslovi za življenje. Znači, za življenje to, to, to ne može se živiti tu. Mm -hmm. U određene neke sobe ima, Ima nekih stvari koje su okej, ali ima puno onih koji nisu okej. Okay. Znači, uskraćena su im ljudska prava. I te kako? Znači, borit ćemo se za to ja. Jer zgriješio si, robijaj, pušten si na slobodu, napra, ponovio si dijelo, e onda mi ću, mi, neka ti je Bog upomoć što ja velim, onda guli do kraja sve, onda za tebe nema ništa. Kako da ne? Niko da te dira, nikakve torture. Mm -hmm. Ali sve do dana dok ne završiš kaznu, ima da ležiš. Mm -hmm ali ukoliko nisi osuđen, ukoliko, ukoliko ti je podmetnut u to. Imamo puno, puno primjera, sad ih ne navodim, gdje ljudi robijaju po dvije, tri godine koji su meni bliski, pa su izašli oslobođeni krivice. Ne, ne, ovo nedostatak dokaza, ono, oslobođen krivice zbog greške našeg sudstva i zbog greške tužilaštva i zbog greške cipan cijele države i ovoga što se dešava u nju. Uh -huh. Što se tiče, tiče treće magistrale, nego da ne dužim puno, to su sportisti, to je nešto što ja najviše volim, to je ta meni da kažem najranjivija grupa koja je moran, ružno je što mi kažemo sportisti su najranjivija grupa. Zato što su osuđeni od strane građana, ova igra za DPS, a ovaj ne igra za DPS, a ovaj voli državu, a ovaj ne voli. A ovaj ima para, a ovaj nema. Svaki reprezentativac ove države je za mene ogroman i veliki čovjek. Svaki sportista je generalno veliki čovjek. Daću primjer našu lavicu, najveću i najbolju koju volim najviše na svijet, Jovanku Radičević. Zamislite vi za takvu jednu velikanku da neko dođe da kaže moram opet da se izrazi ako nekakva skvrnja koja ništa u životu nije napravila, koja ništa nije, koja živi od majkine i tatine, plate, penzije, ređe, e, ja vidim, igra ili tema za DPS. Mene to strašno iznervira, ja sam sa tom Jovankom Radičevića igrao kad smo imali šest godina a lopte na ulicu gdje je dolazila kod tetke na zabijelu i kod babe i djeda, pa ja i ona igramo lopte, igrali futbal bolje no, no po muškaraca u, u naselj. A onda ide za zetu, pa iz zete, kad joj je trening, pada kiša i grmi potpuno je nebitno, ta Jovanka Radičević je to da nas zbog tih stvari koje je radila. Za to je najbolje krilo na svijet, za to je najbolja igračica i za to je lavica i da je na trening i bori se i, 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 i radi i krvari da bi bila takav sportista. Da je a, takvih je, a takvih je a baš dosta. A takvih je baš dosta. Gospodje Bojena, takvih je baš, baš dosta. Ništa ljepše nema. Ja sad ne znam koliko ste upućeni vi i, i građani Crne Gore. 17 puta sam bio prvak države. Ja sam bio reprezentativac Jugoslavije od 1998. Za tu Jugoslaviju, tu, to prvenstvo Jugoslavije osvojio 9 puta, ni manje ni više. Znači da bude čovjek prvak ulice devet puta, a dosta je, a ne prvak Jugoslavije. Da biste došli na prvenstvu Jugoslavije, morate prvo da osvojite prvenstvo Crne Gore. E ja sam osvajao ovo 17, ovo 9. Srbije i Crne Gora ta jedna godina koja je bila osvojio, dva puta bio univerzitetski prvak Evrope, imam zlato sa univerzitetskog prvenstva svijeta sa ekipom i imam juniorsku bronzanu medalju sa prvenstva Evrope. Ovaj je gospodin Ođa. A to malo ljudi, Koji to sport? malo karate. Znači pričamo o karate. To malo, malo ljudi zna. Zato što ja nisam neko ko se eksponira, ja nisam neko ko to plasira. Ja sam se povukao 2015. kad sam dobio relju, pa onda za to ljudi kroz društvene mreže ne, ni ne znaju to jer ja to ne plasiram nikad. Osim kad neđu udaram nešto, pa oni kao ono, uu, kako, kako udara lijepo, kako, kako je dobar, kako je gipak, koji je sport. I onda im ja, na primjer, napišem ispod da je to karate i da sam, da sam bio karatist. Mm -hmm. Tako da sportisti su nešto što ne treba da se dira kad se zavijori ona zastava iza vas a stanete na tribinu. Meni se sad tlače. Ruku na srce, pjevaš himnu iz punog gasa, a ona iza tebe se viori. Pa nema ništa ljepše od toga. I za takvoga nekoga mi treba da rečujemo, e, te ova igra za, za ovoga, ova igra za onog. Nemojmo to. Nemojmo to, molim vas, samo nemojmo to. Jasno. A, pored ovih kategorija, da kažemo, koje ste vi pomenuli, postoje još neke ranjive kategorije u društvu. To su mladi, Tako to su žene, tako to je LGBT populacija u Crnoj Gori. Tako Možemo je. krenuti redom. Položaj mladih u Crnoj Gori, je li to na zadovoljavajućem nivou, da li naši mladi uh, više ostaju u Crnoj Gori ili, na žalost, idu vani? Sve vam govori to koliko su mladi zadovoljni sa trenutnom situacijom u Crnoj Gori. Evo sad, danas smo ovaj 15. ili 16. koji je uh, mart. Oni će za jedno mjesec dana, već se svi pripremaju, i za jedno mjesec paljba u Hrvatsku. Idemo tamo da radimo, neku u Ameriku, neku u Hrvatsku, neko tu gdje mu, je, gdje mu, je bliže. Što ne ostanemo da radimo ovdje? Šta treba da se uradi da, da bi oni ostali ovdje? A pa to je taj put što ja kažem ka Evropskoj uniji. To nije jako Milatović koji objećava kuli gradovi, objećava mi platu od 700 eura. Evo gospodin Đukanović moram da ga pohvalim ovom prilikom, ja inače ga ne, ne hvali, ali baš moram sad da ga pohvalim. Rekao je juče lijep, mi ne težimo plati od 700 koju jako hoće da, da, da nam plasira, e, bila je 400, sad je 700. Gdje smo mi druže sa tvojom platom tom od 700? Za godinu dana u šahtu. Jer ne može to, mi se zadužujemo da bi ispucali te plate. Iz ove sad situacije mi se zadužujemo da bi mi ispucali plate od 700, penzije da dignemo, ajde malo prikupimo isto malo glasova i onda gdje smo u šahtu. Jako zatvori poklopac o šahte i zavari ga i nećemo ga izlaziti bez veka. E to je, to je problem strašno. Mi Lođu Kanović je učer rekao, idemo težimo ka Evropskoj uniji. Samim ulaskom u Evropsku uniju podići će se standard, podići će sve. Nećemo 700, sto ćemo i po platu, ali održivu. Održivu platu, da, da to ide, da to dugoročno, a ne kratkoročno i što ja velim što šaht. E za to na mladi idu, a ne ostaju da rade, da rade ovdje. Kada govorimo o ženama, Kada govorimo jesu li ženama, se stvorili u Crnoj Gori uslovi da žene mogu da se izbore za svoja prava ravnopravno kao muškarci, da pokrivaju odgovarajuće rukovodeće pozicije? Ovako ću da vam kažem. Iz punih usta, sve što može jedan muškarac, može i jedna žena. Za mene su žene boginje. Gospodja Ričević me prije neki dan provukla kroz temu kako ja, a, kako, se, kako se, da kažem, sprdam ženama na klipovima potpuno uh, pogrešno gledanje mog humora, nikad u životu, nisam pogradnu jednu riječ rekao za ženu, nikad u životu, ništa nisam rekao protiv žene, pomenula je neko nasilje, nije mi jasno zašto, gdje ga je povezala, sa čime, čivo me interesuje, ali potpuno je nebitno. Da mi je bitno njeno mišljenje, ja bih se sad oko toga bakćao, potpuno mi je nebitno, ali eto, da, da, da je provučem. Za mene su žene boginje, žene najviše cijenim i poštojem na svijet. Znači, imamo majku, imam ženu i imam čerku. To što se ja šalim, to što ja pričam viceve, to ne znači da ja nešto želim loše ženi. Znači, ponavljam, sve što može jedan muškarac, može jedna žena. Eto, to je to. Uh, LGBT populacija. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Ja sam neko ko, kako bih, podržavam. Podržavam u smislu, Ja nisam neko ko ko je pristalica toga, uh -huh, da se razumijem. Uh -huh. ne bih volio imam da se razumijemo odmah i ovo. Ima puno ljudi koji su u mom okruženju koji su LGBT. S kojima sam šedio i pio i jeo i dan danas ću i potpuno imamo neki drugi odnos što ja kažem, nemoj predamnom. Ne moj predamnom, ali to što ti, kao što neću ni ja pretobom. Ali to što radiš ti iz zatvore, iz svojih zatvorenih vrata. To je potpuno, potpuno tvoje legitimno pravo. Znači ti imaš pravo da radiš što hoćeš. Imaš pravo da budeš što hoćeš. I da se izjašnjavaš kako god ti hoćeš. I za to podržavam to. Znači svako ima pravo da radi ono što ono hoće. Eto, to je moj neki stav. Yes. Sami pominjate već više puta da Crna Gora treba da bude dio evropske porodice, dio Evropske unije. Tako je. Međutim, od negdje od tog 30. augusta, a naročito u posljednjih godinu, sve više i više slušamo priču o otvorenom Balkanu. Da. A, Tu priču najviše zagovara premijer u tehničkom mandatu uh, Drita Nabazović. U tom ima podršku pr predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, premijera Albanije Edija Rame. Kakav je vaš stav? Da li je Crnoj Gori mjesto u otvorenom Balkanu? Biću, biću gledat ću da budem što kraći. Mislim, ja razumijem da vi ne dolazite iz političkog Tako je, ne, ne, ali ima, života, i ali negdje očekujemo vaš stav. Imam ovaj, da vam pojasnim moj stav. Mhm. Uh -huh put ka evropsko kao ovaj uh, otvorenom Balkanu i ulazak u Evrops u otvoreni Balkan je samo jedan sunovrat ka putu ka evropskoj uniji na putu ka evropskoj uniji znači totalni sunovrat to je totalno kontra od onoga što treba da bude znači evropska unija je jedno ovo je drugo znači u kanal ne može tako znači to to samo odgovara nekom kao što je gospodin Dritan Abazović Znači, Drita Nabazović je neko ko nešto nije, kao što smo vidjeli, nešto nešto poželjen u, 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 u Crnoj gori, nešto ga ne voli narod u Crnoj gori. Zašto neka se to on zapita? Ja konkretno kad se sretnem s njim, kako da ne, pozdravim, sve sve je okej, okay, ali pričamo neke druge stvari. Jedno sam ja, jedno, je, uh, jedno ste vi, jedno je možda još ne znam koliko ljudi, ali većina ljudi kad te ne voli mićo nešto nije dobro, nešto ne radiš dobro. Tako da on je za taj otvoreni Balkan samim tim znači da nije za Europsku uniju. Iako, iako jasno govori iako kao da je. Iako govori jest. dosta stvari on. Svi oni govore da jesu. Svi su oni sad crnogorci. Svi su oni da nas za dobrobit crne gore. Svi do jednoga. Baš svi do jednoga. Evo prije, do prije pet godina Aleksa, ovaj, on, on nije, nije ima ni jezik, nije ima crkvu, nije ima ništa od toga. Eh, evo sad par dana prije, prije izbora, Aleksa, sve. Sve može, samo za malo glasova, sve može. Takva je, takva je ta što ja kažem, takva vam je svaka rabota. Gospodin, eto i za Slanici. Možete da primijeti da svako malo u Beograd su i za Slanici nekoga od političkih kandidata. Svako malo. Što će Jakovovi i što će Andrijini u Beograd? Glasamo li mi prešednika u Beograd ili glasamo prešednika u Crnogoru? Što ćemo gore? Što radimo gore? Što nisam ja gore, no sam Prema nekim navodima medija, uh, oni su gore kako bi prikupili financije za izbore. <laughs> Dobro, to je njihovo. To je njihovo. Ne, povjerovat ćemo im. Jel Ali jasnu? da li je u redu da se uh, iz druge države finansira kampanja da za predsjednika Crne Gore? Naravno da ni. Znači, mi imamo svoju državu. Ja najviše volim, moram to da pojasnim. Crnu goru volim najviše na svijet. Posle nje, ja mnogo volim Srbiju. I Srbiju, i Srbe, to su nam braća, drugovi, prijatelji, kumovi, dočeo smo bili jedna zemlja, mi smo od referenduma dobili svoju, cijenimo je, poštujmo je i ovdje smo. Znači, voli svoje, poštuj tuđe. A oni ne nego kontra. Oni bi da budu malo tamo, malo ovamo, ali malo više tamo nego ovamo e to. to je. pominjali smo da premijera u tehničkom mandatu i da se negdje to malo i još jednom vratimo na njega, ali i na te njegove koalicijone partnere koji su trenutno na vlasti. Neću ospitati o pokušaju rekonstrukcije vlada danas ističe taj rok, evidentno je da oni nemaju podršku za to osim ako se nešto danas ne dogodi, ali negdje voljela bih da mi objasnite kako vidite to da stranke čija je podrška izuzetno mala među građanima to da. sve sva istraživanja govore, da. kako Vidite to što oni na svaki mogući način pokušavaju da i dalje ostanu na vlasti i da vode ovu državu sa toliko malom podrškom. Pa to je ovo što ja pričam. Ne može se toliko malom podrškom. Znači, čim imaš malu podršku, znači da nešto ne radiš kako treba, društvo. Ne, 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 ne volete narod. Znači, ne volite narod, ne volite... To je kao ovo što ja kažem, napominjem za gospodina Jako. Ne može gospodin Jakov da izjavi, izjavio je, znači svi to znamo da izjavio u toj gluvoj sobi, Ja kažem, znamo, nisam čuo, nisam bio u politici tada, mada nisam čuo ni da je demantovao, to sam, to sam rekao u jednom ovaj svom klipu, da izjaviš ti a, što je to da pogine deset crnogoraca. Pa zbog toga ti se dešava to, druži, kad dolaziš na cetinje. Zbog toga ti se to dešava. Ne možeš to da, da izjaviš. Znači, kao jedan ministar, sad je bio ministar, ministar ekonomije, što će on na taj dan što će on tu? Koja je tvoja uloga tu, prijatelj? Znači, nemaš, nemaš nikakve potrebe da ti budeš tu. Znači, iz nekog razloga si tu. A mi ne znamo koji je. A ćemo se znati. Sa znači. E to je taj problem. Nisi dobrodošao u pola gradova. Ja, na primjer, sam rekao, ja sam dobrodošao svuću. Ima ma, sigurno, ima podgoričana koji mene ne vole. A to su njihove predrasude o meni. Znači ja sam rekao, ne sada ja sebe smatram da sam nekakvi dobar čovjek, da sam ja super sjajan vajan. Mam ja možda svoj igrašak, ali sam i tekako jedna, jedna dobra duša, ne želim nikome zlo, ne želim nikome, uh, prije, emotivan sam. Gdje god da vidim da je nekome loše, da je nešto, ja ću sad da pomognem jer sam takav. Ali kad imaš predrasu, jedno je predrasu da jedno je upoznat me ovako kao osobu, pružit mi ruku, pogledat mi u oči, popriječat sa mnom pet minuta, stvorit ćeš potpuno drugu, drugu sliku o ovaj, o meni. Da, ali nažalost naši građani većinom formiraju mišljenje na osnovu onoga što vide na društvenim mrežama. To, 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 to pa to je nažalost sjedimo kući, zakucali smo se u telefon, piljimo u telefone, e vidi ovoga što je ovaj mlati, a e, vidi ovoga što je ovaj ovaj uša, a e, vidi mu vic, a e, vidi mu ono, sa kriti, mi smo najveći kritičari, mislim da ne postoji manje mm -hmm. države, a ve, veći kritičara no što smo mi. Mm -hmm. Sve što je dobro nama ne valja. Sve što je neko uspio nešto ne valja. Što veli baba moja, čim te mićo ne mrze, Čim te mrze, znaj da nešto radiš kako treba. Čim te mrze, znaj da oni govore eh, kako ga mrzimo, čima ga ne mogu vidjeti, samo želi da bude isti kao ti. Uh -huh, uh -huh. E, to je dobro. dobro. Pri samom kraju emisije, dvije stvari još imamo, odnosno jedno pitanje, a za kraj ću ostaviti vama poruku, to je da se obratite vašim biračima, te našim građanima, ali prije toga, vi ste influencer. Jeste. Niste, ne dolazite iz političkog milija, iz političke strukture. Jeste li sigurni da možete da vodite državu Crnogoru? Ubeđen sam da mogu da vodim državu Crnogoru bolje nego bilo ko od njih. Jer ja nemam, gospođo Bojana, nemam da izgubim ništa, a oni imaju da izgube mnogo. Ja od ove države nisam dobio elera, oni su svi dobili. Imamo satove, imam ja sat, ali sam ga dobio od kuma. Imamo satove, imamo kola, imamo stanove, imamo kuće, imamo vile, imamo svašta nešto, treba da se dobro zapitaju odakle im sve to. Ja ne krijem ništa, sve mi je transparentno, sve mi je otvoreno. Samim tim što sam influencer, meni je cijeli, cijeli moj život, svaki moj dan je ljudima na dlan. Znači sve je otvoreno. Ja ne krijem ništa. I opet kažem, oni mi da izgube mnogo, a ja nemam. Mogu da vodim u državu i ubijezim sam da u državu mogu da vodim na pravi način. I opet kažem, ne dolazim iz svijeta politike, ja dolazim, ja sam iz naroda. Koliko postane prešednik, kao i svi oni što su, nisu ni oni nekakvi sad te ovi Oxford i ne znam ni ja, oni se, dižu mi se na, na, na škole, nešto mi... Oj. Dobiju se ljudi koji rade za mene, ja imam cilj, pa ćemo ga ostvariti zajedno. Uh -huh. Tako da mogu da vodim državu i odma sada najavim ođu u tvoju emisiju na parlamentarne izbore i tu ću da se kandidujem. Znači možemo da očekujemo kandidaturu... Možete da očekujete i... od mene kandidaturu na parlamentarne izbore jer sam ubijeđen što ja kažem da ovaj mali da ovaj građana. mali može da ide do pobjede kao predstavnik grupe građana. dobro. Evo na samom smo kraju, u stvari i probili smo termin, ali prostor za vas i vrijeme da se obratite svim našim gledalcima i slušalcima šta no što im poručujete. Dragi građani i građanke Crne Gore, ne ne sumnjam u vas da ćete 19. marta zaokružiti onoga koga koga treba da zaokružite jer koliko zaokružite mene, to je broj četiri. Glas za mene je glas za svakog od vas. Uglasajte mene kako niko ne bi izgubio protiv establishmenta i političkih elita do pobjede. Gospodine Radiloviću, hvala vam najljepše za izdvojeno vrijeme za gradsku televiziju. Hvala vama, bila mi je čast. Također. Uvaženi gledalci, poštovani slušalci, pratili ste još jedno izdanje emisije Znam da znaš. Sjutra u 10.15 minuta s vama Majda Aleksić. Ugodan dan.